živo u novim prostorijama žandarmerije u Aleksincu. Više od 120 žandarma uredno čeka da dobrovoljno da krv. Među njima su i višestruki dobrovoljni davaoci, kaže major policije dr. Jelena Živković. Naš odred je u toku svog dosadašnjeg postojanja od gotovo 20 godina, odnosno njegovi policijski službenici i ostali upošljenici, dali su preko 2000 jedinica krvi i to u okviru ovakvih organizovanih akcija u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša, a također se redovno odazivamo i na apele za hitna davanja krvi za pacijente Niškog kliničkog centra. Lekari Niškog zavoda za transfuziju krvi za ove ljude imaju samo reči hvale. Ističu da su do sada imali odličnu saradnju i da ih smatraju svojom zlatnom rezervom. Zalihe su dobre, da kažem dvodnevne, trodnevne, da bi takvi ostali neophodni da na ovakvim i sličnim akcijama odziv naših davaoca budu što većem broju. Iskoristio bih ovu priliku da se još jednom zahvalim saradnji koju imamo ovdje na izuzetno visokom nivou, jer je uvek odaziv na ovakvim akcijama na ovako visokom nivou. Godišnje Niški zavod za transfuziju krvi prikupi 20.000 jedinica krvi. To zadovoljava potrebe Niškog kliničkog centra Juga Srbije. Zavod pokriva ceo jug Srbije od Ćuprije preko Prokuplja, Pirota, Leskovca do Vranja. Centri za transfuziju postoje u svim mestima Juga Srbije, a nestašice trenutno nema. Svi zainteresovani građani koji žele da daju krv mogu to da učine u zavodu svakog radnog dana od 7 do 19 sati.